Vlada kantona Sarajevo u proteklom periodu aktivno je radila na ispunjenju zahtjeva sindikata zdravstvenih radnika, a kada je riječ o izmjeni kolektivnog ugovora, odnosno koeficijenta plata. Premijer kantona Sarajevo Miha Duk podsjetio je da je 28. aprila 2022. godine potpisan kolektivni ugovor sa tri reprezentativna sindikata u zdravstvu. Prema tom kolektivnom ugovoru povećane su plate svim zdravstvenim i nezdravstvenim radnicima od 26 do 37%. S tim u vezi, s obzirom da još uvijek traje kolektivni ugovor, nije vrijeme da se razmišlja o njegovoj promjeni i o povećanju plata. Također, on je istakao da doktori trebaju da imaju najveće plate jer su oni najpotrebniji našem društvu, ali s druge strane podsjetio je da je trenutno preko 25% nemedicinskog kadra, pa je rekao da se tako postavlja pitanje da li treba da se ide u povećanje tih plata. Ministar zdravstva Haris Vranić podsjetio je na sve aktivnosti koje su urađene u proteklom periodu, naročito od početka pandemije koronavirusa. On je istakao da su uvedeni novi pravilnici koji idu u korist kako zdravstvenim radnicima, tako i svim građanima kantona Sarajevo. Kazao je i da su uspjeli riješiti nagomilane probleme. Spomenuo je i brojne realizirane projekte. Iz Zavoda zdravstvenog osiguranja kazali su da sredstva za novi kolektivni ugovor iz 2022. godine izdvojeno je dodatnih 51 milion maraka. Ta sredstva će biti raspoređena na tri godine. S obzirom da je finansiranje zdravstvenog sektora, kako je kazao direktor zavoda, dugi tok. U nastavku poslušajmo šta su još kazali. Jedna racionalna odluka vlade kantona Sarajeva koja je učinjena i prema drugim kolektivnim ugovorima. Dakle, mi smo isto postupili prema svim zahtjevima drugih sindikalnih organizacija da ne razgovaramo o izmjenama kolektivnog ugovora u trenutku kada važi aktuelni kolektivni ugovor. Tako da, moj lični stav je da doktori u zdravstvu i u državi trebaju imati najveće plate. Najviše se školovali, najviše trebaju ovom društvu, najdeficitarniji su, a isto tako trebamo malo da razmislimo da li nemedicinski kadar koji je trenutno u kantonu Sarajevo preko 25% nemedicinskog kadra imamo, a svjetske statistike kažu da je to oko 14% potrebno za jedan zdravstveni sistem, da li trebaju da imaju ove plate, odnosno da li treba da idemo u povećanje tih plata. Što se tiče kadra, u zdravstvenom sektoru kantona Sarajevo uposleno je oko 7.500 radnika, govorimo o javnom zdravstvenom sektoru, a od toga je, kako je uvaženi premijer već spomenuo, 24,7% nezdravstvenog kadra koji smo naslijedili iz prethodnog perioda. Svaki četvrti uposlenik nije medicinski kadar. Svjetska zdravstvena organizacija toleriše najviše do 14% nezdravstvenog kadra da bi sistem bio ekonomski održiv. Komentarišući najave da će se zdravstveni radnici okupiti ispred zgrade vlade kantona Sarajevo te da će održati štrajk, ministar zdravstva kazao je da prema kolektivnom ugovoru jasno stoji da u štrajk se neće ići ukoliko se poštuje kolektivni ugovor. A s obzirom da, kako kaže, se u potpunosti poštuje, nema pravnog osnova da se on i održi. No, podsjetio je još jednom da će vlada provjeriti da li postoji pravni osnov za održavanje štrajka. Ukoliko ipak postoji, onda će štrajk morati biti održan, a s druge strane će se vlada potruditi i ministarstvo, a i zavod, da građani u narednom periodu dobiju adekvatnu zdravstvenu uslugu. Arijana Misimović-Kurdija, BHT1, Sarajevo.